Na vojničkom spomen groblju Mali Zejtinlik na Sokocu osveštan je hram Svete Petke u prisustvu nekoliko stotina vjernika. Episkop Zahumsko-Hercegovački Primorski Grigorije, Zvorničko-Tuzlanski Hrizostom i Bihaćko-Petrovački Atanasije uz sasluženje sveštenstva Mitropolije Dobrobosanske osveštali su hram na groblju na kojem je sahranjeno 958 poginulih boraca u odbrambeno-otadžbinskom ratu sa prostora Sarajevsko-Romanijske regije. Iz Sokoca se javlja Goran Andrić. Nakon osvećenja hrama Svete Petke u vojničkom groblju Mali Zejtinlik, svetu arhijerejsku liturgiju služili su arhijereji Srpske pravoslavne crkve, predvođeni vladikom Zahumsko-Hercegovačkim i Primorskim Grigorijem. Osvećenje hrama probudilo emocije kod porodica poginulih u proteklom ratu, a koje su svoje najmilije sahranili ovdje na vojničkom groblju. Časnom i iskrenom borbom ugradili su svoje živote u temelje Republike Srpske, i ovo je samo mali dokaz da nisu zaboravljeni i da nikada neće, jer je njihova žrtva bila velika, poručio je načelnik opštine Sokolac Milovan Bjelica. Inače, na vojničkom groblju Mali Zejtinlik mira i druši našlo je 958 pripadnika Vojske Republike Srpske sa područja Sarajevsko-Romanijske regije. Povodom dana i krsne slave opštine Ilindana u hramu Romanijska Lazarica nastupit će etnogrupa Trag. U ovom hramu večeras u 18.30 bit će služeno praznično bdenje, a u 19.30 časova Ilindanska svečana litija će se kretati iz porte hrama do zgrade opštine. Sutra na Ilindanu u crkvi Romanijska Lazarica bit će služena sveta liturgija i slavski obred.